Došlo kod Buharije u Sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao 40 dobrih dijela. Hadisu Abdullah ibn Amra ibn As radijallahu anhu kaže 40 dobrih dijela. Najveće od njih je da nekome pozajmiš kozu. Da je muze. Koji bude činio, kaže, ući će u džennet. Kaže Hasan ibn Atije, jedan tabin, on je u lancu prenosilaca, jer ovaj hadis bilježi Buharija, putem imana Eulezaija od Hasana ibn Atije, od Ebu Kepše, Eselulija, od Ibn Amra. Pa kaže Hasan ibn Atija, koji je jedan od ravija, kaže, pa smo nabrajali ta dobra djela, pa i kaže, nismo nabrojili više od 15. Ne možemo. Ima ih 40, nije nam ih poslanik sam spomenuo. Mogu biti spomenuta u drugim hadisima, neka od njih. Kaže, koji bude činio ući u džennet. Najveće od tih dijela jeste da pozajmiš nekome kozu. Zamiš ti danas dođeš kući, dovedeš kozu ženi. Kažeš, ovo je da mu uzemo. Da bi kazala, bit ćeš kurban sa njom. Da pozajmiš nekome kozu. Sitnica. Međutim, zbog tog dijela Allahov robe ideš u džennet. Jer ponekad čovjek podcijeni svoja djela. Nemoj se oholiti svojim djelima. Nemoj podcijeniti ono što činiš od uzvišenog Allaha. Došao hadis kod imama Hakima od Abdullah ibn Amra ibn As radijallahu anhu sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kome život bude zapečaćen sa postom, ili da nahrani siromaha, ili da kaže la ilaha illallah, ući u džennet. Nahranio siromaha i to mu zadnje djelo bilo, radi Allaha to uradio, ulazi u džennet. Djelo koje očima ljudi sitno, međutim kod uzvišenog Allaha djela vjernika su velika. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, ko u hadisu kod Muslima u Sahihu, ko dođe i abdesti se propisno. I klanja 2 rekata. Zagarantovan mu je džennet. Dođeš, abdestiš se i klanjaš 2 rekata, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zagarantovan ti je džennet. Ko se abdesti propisno i izgovori dovu nakon toga, šehadet, bit će mu kazano, uđi u džennet na koja god džennetska vrata želiš. Tako sitna i jednostavna djela obećavaju tako veliku nagradu, krucijalnu nagradu. Kaže Abdullah, kaže Ebu Mamel Bahili, da je poslanik, sam rekao kako bilježi imam Tabarani, kaže, neće čovjek proučiti ezan, a da mu neće biti oprošteno dokle dopire njegov glas. I kaže, ima nagradu svih onih koji klanjaju sa njim, isto nagradu ima. Sa njim džemat od 1000 ljudi, ima nagradu svih njih, njihovi namaza. Ako 12 godina bude učio ezan, kaže poslanik, obećan mu je džennet. I kaže poslanik u hadisu kod Tabaranije, od Ebu Umame, kaže, ko se razboli i padne u postelju i nakon toga ozdravi, kaže, ozdravi, a on čist od grijeha. Nijednog grijeha nema. Uzvišeni Allah te čisti nečim što ti ne voliš, čistite i daje ti velike stepene zbog toga.